Marija u Evanđelju. Nastavljamo razmišljati i upoznavati Mariju iz Evanđelja. Danas razmišljamo o Mariji pod križem i na dan Pedesetnice. Biblijske tekstove pronađite u Novom Zavjetu. IV 19, 25 do 27 i DJ 1, 12 do 14. IV je kratica za Ivana, a DJ za djela apostolska. Kad pročitate biblijske tekstove, odgovorite na ova 3 pitanja u svoju bilježnicu. Prvo, što je Marija doživljavala, o čemu je razmišljala u tom važnom trenutku svog života? Drugo, koje informacije saznajemo iz tih tekstova? I treće, koji naslov ili naslove, titulu ili titule biste mogli dati Mariji na temelju tih tekstova? Promotrite ovaj strip. U njemu su prikazane 2 bitne oznake blažene djevice Marije. Ona je skromna nazaretska djevojka, ali je postala majka Božja. Premda je u ljudskim očima bila sitna i nevažna, Bog ju je učinio velikom. To je i nama poticaj da i mi prepoznamo u svom životu što Bog traži od nas, te da mu se u potpunosti predamo. Marija se nije uzoholila zbog toga što je izabrana da bude majka Božja, već je i dalje ostala skromna nazaretska žena, pokazujući tako i nama primjer da se nikada ne pravimo važni, nego da uvijek zahvaljujemo Bogu na svemu što jesmo i što možemo. Marijin život i poslanje zauvijek su obilježeni činjenicom da je ona Isusova majka. To je temelj njezina trajnog značenja za crkvu.